Pozdrav svima, radimo trougao. Izračunaj sve uglove trougla ABC, gdje je AC jednako BC, ako je zbir uglova na osnovici 104 stepeni. Dakle, s obzirom da je AC jednako BC, imamo jednakokraki trougao. Dakle, kad imamo dve stranice jednake, u pitanju je jednakokraki trougao. ABC, dakle ove dve stranice su jednake. Kod jednakokrakog trougla znamo da su uglovi na osnovici jednaki, možemo ih obeležiti sa alfa, a ugao pri vrhu se razlikuje i on je gama. Nama je poznato da je zbir uglova na osnovici, da će biti alfa plus alfa, alfa plus alfa u stvari 2 alfa i to je jednako 104 stepeni. I odavde možemo odmah naći koliko iznosi samo jedna alfa, a to je 104 podeljeno sa 2, odnosno alfa će biti 52 stepena. Dakle, imamo da je alfa 52. Sad samo da nađemo koliko iznosi gama. S obzirom da je gama treći ugao u trouglu, a mi znamo da je zbir svih uglova, u ovom slučaju, s obzirom da je jednakokraki, imat ćemo 2 alfa plus gama, 180 stepeni. Dakle, ovo važi za sve vrste trouglova. 2 alfa nam je 104 i plus gama je jednako 180 stepeni. I odavde samo ćemo od 180 oduzeti 104 i dobit ćemo gamu. Gama će biti jednaka 76 stepeni. I ovim smo rešili zadatak. Dakle, ovdje je samo trebalo da prepoznate da je u pitanju jednakokraki trougao i da nacrtate skicu i onda vam je sve lako. To je to. Pozdrav!